Forum je svojim obraćanjem otvorio Kaldun Sino, zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, koji je naglasio da su ovakvi forumi odlična prilika da se ostvari direktan dijalog između poljoprivrednika i predstavnika Evropske unije. Prvi cilj, imamo više ciljeva, prvi je u stvari da se uključimo u direktne razgovore sa ljudima, poljoprivrednicima, ljudima koji su na terenu, koji se bave ovim pitanjima. Želimo njima da prenesemo koje su to mogućnosti koje će doći sa približavanjem Evropskoj uniji, ali isto tako želimo da čujemo i od njih šta je to sa čim se oni suočavaju, kakvo je njihovo iskustvo sa terena, koji su njihovi strahovi, kakva su im očekivanja i šta je to što oni misle o svemu ovom. Na pitanje da li su opravdani strahovi poljoprivrednika o liberalizaciji uvoza koju donosi adaptirani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, koji na snagu stupa 1. februara, Sino je rekao da sporazum otvara veliko tržište Evropske unije i da se na njega ne treba gledati kao na prijetnju. Slično je poručila i ambasadorica Njemačke u Bosni i Hercegovini Christian Hochmann. Kao što znate, tržište Evropske unije je jako veliko tržište. Na tom tržištu se nalazi oko 500 miliona potrošača i ono što mi vidimo je u stvari da za poljoprivrednike iz ove države postoji velika prilika da dođu na to tržište i da opslužuju, dakle, i nude svoje proizvode ljudima sa tog tržišta. Isto tako znate da je to tržište veoma konkurentno i da bi poljoprivrednici iz Bosne i Hercegovine mogli da učestvuju na tom tržištu, moraće da prilagode svoj rad i svoje proizvode tom tržištu, toj konkurentnosti. Forumu su prisustvovali brojni poljoprivrednici i predstavnici prehrambene industrije iz Prijedorske regije, koji su mogli da čuju izlaganja domaćih i stranih stručnjaka iz oblasti poljoprivrede. Jusuf Arifagić, proizvođač mlijeka iz Trnopolja, smatra da je osnovno pitanje kako će vlasti u našoj državi prilagoditi naše zakonodavstvo evropskom. Ovdje je ključno pitanje kako će reagovati država, da ne pričam sad o entitetima, da li ćemo biti u stanju da usvojimo sve one potrebne nove zakone ruralnog razvoja, zakon o veterini, zakon o poljoprivredi i da li ćemo dobiti šansu da pristupimo IPA fondovima. Nakon radnog dijela, učesnici su mogli da prisustvuju sajmu koji su organizovale međunarodne organizacije za podršku razvoja GIZ, ProLocal, USAID i Farma, a predstavili su se i izlagači iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine.